Udruženje građana Sremska svinjokolja i kobasicijada u saradnji sa turističkom organizacijom ŠID vrši završne pripreme za predstojeću manifestaciju Srem Klop Kop Fest. U toku je uređenje Slovačkog parka koji će na sam dan manifestacije biti izložba na otvorenom, a ekipu udruženja zatekli smo u upravljanju čuvene sremske kobasice od koje je i zbog koje je sve i počelo. Upravo danas privodimo kraju pripremu, pravimo kobasice koje ćemo samo degustirati, prodavati na manifestaciji. Sve ekipe iz inostranstva s kojima sarađujemo, imamo dobre odnose, dolaze, znači sve ekipe iz inostranstva će imati svoju ekipu za praviti kobasice. To su dve ekipe iz Mađarske, Pečuj i Beke Ščaba, iz Slovačke Nove Zamki, Slovenija, Ormoš i Sevnica, iz Hrvatske Sveti Petar u Šumi iz Istre i Samobor iz Republike Srpske, Rogolji kod Bosanske Gradiške. Šta posetioci, sem onih već redovnih takmičenja koje se održavaju u okviru manifestacije, mogu još da vide i da dožive? Pa, posetioci mogu da uživaju u tamburaškoj muzici, znači tu će učestvovati Dunavske zore, tamburaši iz Borova, gradski veliki tamburaški orkestar iz Banja Luke, uveče koncert Zvonka Bogdana. Međutim, po parku će svirati i naši lokalni tamburaši, zabavljati sve one koji tamo prave kobasice. Imamo tu izložbu John Deere traktora, jedna prezentacija kite firme iz Novog Sada, oni isto prave kobasice, tako da mislim da štandova ima jako puno što se tiče sira, kobasice, mesa, meda, vina. Dođite u grad ŠID, posetite Slovački park, manifestacija za dva dana. Možete doći praznim želucom, vratit ćete se sa punim. Da li će i dalje učestvovati udruženja žena iz naše opštine sa onim tradicionalnim proizvodima iz naše kraje? Pozvane su i udruženja žena, tako da će biti i one. One će biti posebno izdvojene, ovde će biti štandovi ulica vina, ulica mesa i mislim da će biti i posetilaca. Vreme će biti lepo, tako da u 12 sati u subotu 29. vas očekujemo. Ako je suditi po dobrom raspoloženju ekipe koja je danas pravila kobasice, posetioce manifestacije u subotu očekuje dobar provod i puno pozitivne energije.